Određen pritvor Mandiću zbog ubistva, Bogdanović sahranjen uz stihove besmrtne pjesme. CIK priznao sporni glas za Dom naroda, Dodik najavio krivične prijave, žrijeb odlučuje između SNSD-a i PDP-a. Uskladili smo zajednički stav sa Vučićem u odlasku na summit, Dodik potvrdio da Cvijanovićeva ide u Tiranu, žestoke reakcije iz Federacije BiH. U Banja Luci potpisan ugovor o rekonstrukciji kotlovnice na UKC-u Srpske. Grijanje u Banja Luci će biti poboljšano, Stani Vuković izdao jasne preporuke ekotoplani. Prnjavorski ribnjak počeo sa prodajom ribe. Vime, sutra oblačno sa kišom, temperatura do 9 stepeni.